Niš i Leskovac su teritorijalno turistički i gastronomski povezani. U cilju popularisanja struke i usavršavanja kadrova neophodna je još čvršća saradnja strukovnih udruženja i obrazovnih ustanova, jer se na taj način postiže kvalitet. Rečeno je na potpisivanju sporazuma o poslovno-tehničkoj saradnji Visoke poslovne škole strukovnih studija u Leskovcu i udruženja ugostiteljsko-turističkih poslenika Niša. I vrlo nam je drago i očekujemo u budućem periodu jednu izuzetnu saradnju, pre svega vezanu za nastupanje na zajedničkim takmičenjima kako u zemlji tako i inostranstvu. Također očekujemo učestvovanje i odnosno apliciranje za određene projekte koji su pre svega vezani za turizam i za ugostiteljstvo. Naravno, tu je i određena razmena iskustava koja nikada neće manjkati, naravno, kao i razmena određene literature i slično. Zvanje gastronoma je cenjeno i traženo u svetu, čak mnogo više nego kod nas. Jug Srbije ima potrebu za takvim kadrovima, ali su srpskom turizmu potrebni oni koji znaju, rekao je Zoran Mirašević, predsjednik Niškog udruženja. I mi ćemo pokušati da eto radimo na edukaciju i na pozivu ili propagandi da što više njih upisuju smer gastronomije, jer moram da kažem da je to jedno od najcenjenijih i najtraženijih zanimanja u ovom trenutku, ne samo u Srbiju, nego i van granica. Mi imamo izuzetno stručan kadar kad je u pitanju gastronomija i mi ćemo zajednički, kad kažem stručan, mislim na starije kolege, da zajednički pokušamo da prenesemo to mladim kolegama i da što više njih uvedemo u taj svet gastronomije. U znak zahvalnosti za dosadašnji doprinos afirmaciji ugostiteljsko-turističke privrede, unapređenju i edukovanju kvalitetnih kadrova, direktorki Leskovačke škole Mirašević je uručio najviša priznanja Udruženja ugostiteljskih i turističkih poslenika Niša.